Pa znate šta, kada je u pitanju povećanje cijene vode, to jeste da nije tema današnje skupštine i skupštine koja će biti u sljedeći petak, ali moram da se osvrnem na to. Pa svakako da svako povećanje je dobra osnova za ubiranje nekih političkih poena, tako. Ali funkcija na kojoj se ja trenutno nalazim mi ne dozvoljava da se ja na toj funkciji ponašam kao političar, već moram da se ponašam odgovorno, moram da se ponašam baš kao direktor. To naravno nije jedina mera koju ćemo preduzeti u narednom periodu. I pored povećanja cijene od 15%, to su mere otkrivanja nelegalnih priključaka i na vodu i na kanalizaciju i mi smo sa tim već krenuli. Reći vam samo da je broj nelegalnih priključaka na kanalizaciju negdje 5000 korisnika koristi kanalizaciju, a ne plaća nikom ništa. To su zaista veliki gubici na mjesečnom nivou za vodovod. Također, za ostala potraživanja. Mi smo ovih dana poslali 3800 upozorenja o isključenju i mogu da vam kažem da ćemo tu biti veoma, veoma odgovorno ćemo se ponašati. Niko neće moći da utiče na mene, niko neće moći da interveniše, tako da se nadam da će to imati nekog efekta. Kada je u pitanju rekonstrukcija vodovodne mreže, tačno je da su veliki gubici. Prošle godine rekonstruisao 1,4 km vodovodne mreže. Mi smo ove godine već uradili 4,5 km, ukupna dužina mreže je 252 km. Ukoliko mi sljedeće godine opredelimo i neka dodatna sredstva iz budžeta, ja se nadam da bi mi godišnje mogli da rekonstruišemo oko 20 km, što bi za 5 godina bilo sasvim dovoljno i bez uzimanja kredita. Ja smatram da mi možemo iz sopstvenih sredstava i uz pomoć budžeta grada da sami izvršimo rekonstrukciju za par godina. Automatski smanjujemo gubitke u mreži. Također, tih 60% nije to samo posljedica curenja. Tu imate i grešku u čitanju kada su u pitanju vodomeri su većina vodomera u jako lošem stanju. To bi trebalo izmeniti u narednom periodu. Treba napraviti plan, vidjeti koliko je to sredstava. Ako bi to moglo da se dobije neka pomoć i podrška od grada. Znači, stanje na dan 31.12. to je bilo 386 miliona plus 374 miliona koji su fakturisani tokom 2015. godine. To je 760 miliona sve zbirno. A naplaćeno je 2015. 372 miliona. U tom slučaju, ako tako gledate, to jeste 49%. Ali ako gledate šta je fakturisano tokom 2015. godine, a fakturisano je 374 miliona, a naplaćeno 372, znači naplaćen je od starih dugova, to je onda gotovo 100%.